U Banji Vrućici kod Teslića upriličeno je druženja sa veteranima lokalnog kluba Mineral koji su u sezoni 1969-70. godina ovaj klub uveli u elitni rang takmičenja. Bila je to prilika da se starim igračima uruče diplome za doprinos koji i danas krasi istoriju Minerala. Te davne 1969. i 1970. godine fudbalski klub Mineral se sa ovom garniturom ljudi plasirao u Sjevernoistočnu Bosansku ligu, koja se u bivšoj Jugoslaviji smatrala trećim po vrijednosti rangom takmičenja. Bivši trener ovog kluba Pero Kovačević rado se sjeća tih vremena, ističe da je za taj uspjeh presudan bio trud i jedinstvo koje je vladalo u klubu. Ja kao trener imao sam izvanrednu saradnju i podršku od svih igrača, a posebno od kapitena Zdravka Jotanovića. Uvijek smo se dogovarali i mislim da je rijetko kada i bit će tako naći nešto to dogovarati. Svi su želi uspjeh neki, želi su da napreduju. Bivši igrači Minerala ističu da su uslovi za pripreme u poređenju sa današnjim izuzetno bili teški, ali da bez obzira na to entuzijazam i volja za uspjehom nikada nisu manjkali. Ističu zahvalnost današnjem rukovodstvu kluba za upriličeno druženje, jer se neki od igrača nisu vidjeli više od 40 godina. Neke sam vidio danas posle 43 godine. Eto, imam kolegu iz Teslićana koji živi u Jelahu cijeli taj period, posleratni i predratni, izvestan broj godina, pa nismo se vidjeli sigurno 20 godina. Mi smo proveli ovdje jedan dio lijepe mladosti i zaista se uvijek rado sjećamo fudbalskog kluba Mineral, pa samim tim i ovo priznanje koje su mi danas dali i pozvali, za mene predstavlja dosta puno im hvala na tome. Fudbalski klub Mineral danas se takmiči u regionalnoj ligi Republike Srpske, gdje bilježi prvu poziciju na tabeli. U upravi kluba kažu da je ekipa iz 69. i 70. godine prošlog vijeka napisala istoriju kluba koje se i danas svi rado sjećaju, te da je cilj ovog druženja da se evociraju uspomene na ta vremena, a ujedno skrene pažnja da neko poštuje i cijeni trud i rad bivših igrača. Cilj je druženja da se ne zaboravi doprinos svih onih koji su kroz fudbalski klub Mineral pisali dio istorije fudbalskog kluba Mineral. Uporedo sa ovim druženjem, fudbalski klub Mineral odigrao je prvenstvenu utakmicu protiv fudbalskog kluba Pridjel, koja je završena sa ubjedljivih 4:0 u korist domaćina.